sednici prisustvuje ukupno 11 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Pored članova odbora, sednici prisustvuju i gospođa Sonja Gašić, načelnik Odeljenja za zaštitu i održivo korišćenje ribljeg fonda i gospođa Tatjana Kaluđerović iz Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, zatim gospođa Ljiljana Đuver iz Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike, Jugoslav Nikolić iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, gospođa Ružica Tripić iz Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine i gospodin Dušan Dobričić iz Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, ja ih pozdravljam. Za današnju sednicu predlažem sledeći dnevni red. Prva tačka, razmatranje predloga zakona o zaštiti uzbunjivača koji je podnela vlada. Druga tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju ugovora između Republike Srbije i Bosne i Hercegovine o izručenju koji je podnela vlada. Treća tačka, razmatranje predloga zakona o zaštiti i održivom korišćenju ribljeg fonda koji je podnela vlada. Četvrta tačka, razmatranje predloga zakona o finansiranju i obezbeđenju finansiranja poljoprivredne proizvodnje koji je podnela vlada. Peta tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju protokola o zaštiti od poplava uz okvirni sporazum o slivu reke Save koji je podnela vlada. Šesta tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju drugog amandmana na ugovor o saradnji između vlade Republike Srbije i Evropske organizacije za eksploataciju meteoroloških satelita koji je podnela vlada. Sedma tačka, razmatranje predloga zakona o zapošljavanju stranaca koji je podnela vlada. I osma tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između vlade Republike Srbije i vlade Ruske Federacije o statusu srpskih vojnih memorijala na teritoriji Ruske Federacije i ruskih vojnih memorijala na teritoriji Republike Srbije koji je podnela vlada. Ko je za ovako predloženi dnevni red, molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 11, glasalo 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio predloženi dnevni red. Ako se slažete, možemo da spojimo diskusiju o svim tačkama dnevnog reda, s tim što će svaki član odbora imati pravo da diskutuje o onoj tački dnevnog reda za koju želi. Moj predlog će biti da je svih 8 tačaka dnevnog reda da dam ocenu da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Da li neko želi reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da je ovih 8 predloga zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Jedan po jedan. Da, pošto u načelu da ne prenosimo. Pa kako smo glasali do sada sve? Kod amandmana smo prenosili. Dobro, hajde. Naučim uvijek nešto novo na ovoj sednici. Hajde, hajde. Pitam članove odbora, ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o zaštiti uzbunjivača u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Zaključujem glasanje. Za 12, glasalo 12, ukupno 12. Konstatujem da je odbor ocenio da je predlog zakona o zaštiti uzbunjivača u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Pitam članove odbora, ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju ugovora između Republike Srbije i Bosne i Hercegovine o izručenju koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Zaključujem glasanje. Za 12, glasalo 12, ukupno 12. Konstatujem da je odbor ocenio da je predlog zakona o potvrđivanju ugovora između Republike Srbije i Bosne i Hercegovine o izručenju koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Pitam članove odbora, ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o zaštiti i održivom korišćenju ribljeg fonda koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Zaključujem glasanje.
za 12, glasalo 12, ukupno 12. Konstatujem da je odbor ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Pitam članove odbora, ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o finansiranju i obezbeđenju finansiranja poljoprivredne proizvodnje koji je podnela Vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Zaključujem glasanje. Za 12, glasalo 12, ukupno 12. Konstatujem da je odbor ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Pitam članove odbora, ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju protokola o zaštiti od poplava uz okvirni sporazum o slivu reke Save u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Zaključujem glasanje. Za 12, glasao 12, nije glasao 1, ukupno 13. Konstatujem da je odbor ocenio da je i ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na 6. tačku. Pitam članove odbora, ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju drugog amandmana na ugovor o saradnji između Vlade Republike Srbije i Evropske organizacije za eksploataciju meteoroloških satelita koje je podnela Vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Zaključujem glasanje. Za 13, glasalo 13, ukupno 13. Konstatujem da je odbor ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. 7. tačka. Pitam članove odbora, ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o zapošljavanju stranaca koji je podnela Vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Zaključujem glasanje. Za 13, glasalo 13, ukupno 13. Konstatujem da je odbor ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. I 8. tačka, pitam članove odbora, ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Ruske Federacije o statusu srpskih vojnih memorijala na teritoriji Ruske Federacije i ruskih vojnih memorijala na teritoriji Republike Srbije koji je podnela Vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Zaključujem glasanje. Za 13, glasalo 13, ukupno 13. Konstatujem da je odbor ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Budući da smo zaključili, odnosno iscrpili sve tačke dnevnog reda, ja vam se zahvaljujem na učešću u radu.